prvo ta mala vatra možda preraste u požar, pa da izgore voćnjaci, vinogradi, vikendice i tako dalje, ne retko, i da u tom dimu koji se širi blizu autoputa ili drugih saobraćajnica da ugrozi saobraćaj. A ono što mi koji se bavimo i ekologijom naglašavamo, a to je degradacija najlepšeg tog gornjeg sloja zemlje. Ta toplota koja se oslobađa prilikom sagorevanja, ona uništi taj površinski sloj zemlje i od plodnog napravi neplodno. Ako se te vatre lože u blizini šume, može doći do paljenja šuma i tu onda imamo višestruke štete. Paljivanje biljnog otpada je zabranjeno zakonom o zaštiti od požara. I još ima i drugih zakona koji se dotiču tih zabrana, odnosno koji tretiraju takve radove, ali ovaj je najstrožiji, on tu predviđa visoke kazne za pojedinca od 10 do 50.000, a za preduzetnike i za privredna društva su te kazne čak i do pola miliona dinara. Ja savjetujem kao stručnjak koji se bavi zaštitom od požara da ne pale.